Poštovani gledaoci, dobro veče. U prvom ovonedeljnom izdanju Hronike televizije Priboj beležimo sledeće naslove. Završeni radovi na potpunoj rekonstrukciji asfaltiranju deonice puta Jarmovac-Pribojska banja duge preko 2 km. U subotu u organizaciji Pribojskog udruženja ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca obeležena 12-godišnjica od otkrivanja spomenika borcima poginulim u ratovima 90-ih. Do sada prolašene dve izborne liste za predstojeće lokalne izbore u Priboju. Pod rednim brojem 1 je izborna lista koalicije okupljene oko Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić, Priboj ne sme da stane, Ivica Dačić, a pod rednim brojem 2 izborna lista koalicije SDP-SDPS Ljudski, dr. Jasminko Toskić, dr. Adel Slatina. Konkursom za upis 300 polaznika vatrogasno-spasilačke obuke predviđeno zaposlenje 9 vatrogasaca spasilaca u jedinicama odeljenja za vanredne situacije u Prijepolju, koje pored Prijepolja pokriva i opštine Priboj i Novu Varoš. Saobraćajna policija ove sedmice pojačano kontroliše vozače autobusa i kamiona. Fudbaleri FAP-a deklasirali Slogu iz Petrovca na Mlavi sa 6-2. Ostali pribojski sportski klubovi poraženi u vikendu za nama. Utorak na oblačenje s kišom, od srede hladnije. Kada ti treba snaga i stabilnost da nadnošiš svoje mogućnosti i kada ti se učini da je nešto jače i veće od tebe, kada se boriš sa izazovima i kada te pritisnu sa svih strana, zbaci teret sa sebe, izvuci maksimum iz svake situacije, sigurnim, brzim potezima, izbori pobjedu. Banka Poštanska štedionica. Najduže se znamo. Najprestižnija i najglamuroznija sala za proslave u regionu, svečana sala hotela Terme 36.6 u Priboju. Za mladence gratis predsjednički apartman. Rezervacije 069-769-000. Neka vaša životna mašta postane stvarnost. Hotel Terme 36.6. Kao što je i bilo planirano, ovih dana završeni su u potpunosti radovi na deonici Jarmovac-Pribojska banja, što je nastavak rekonstrukcije puta Kokin Brod-Pribojska banja koji je započet pre 2 godine. Deonica od 2250 metara je potpuno rekonstruisana i asfaltirana, a sredstva je obezbedila država Srbija. Postavljena je nova konstrukcija puta, urađeno 5 cevnih propusta, FI-1000. Od polovine trase urađen je sistem za odvođenje površinskih voda, što je do sada bio veliki problem, a sanirano je i jedno klizište. Sredstva su obezbeđene iz državne kase, radove u roku izveli su neimari puteva Užice, a rekonstrukcija je sprovedena u okviru redovnog održavanja puteva u nadležnosti javnog preduzeća Putevi Srbije. Potpuno novi put od Jarmovca do Pribojske banje i dalje prema Kokinom Brodu mnogo će značiti i svim građanima Priboja, ali i celokupnoj opštini, jer će biti bolje povezana sa ostatkom zemlje, a omogućit će i privredni razvoj kao i bolje korišćenje turističkih potencijala ovog kraja. Savršen put dobili smo, odlično urađen, nema govora. Ja bolje nisam mogao ni zamisliti od ovoga. Urađeno stvarno dobro, kvalitet. Država svaka čast, pa to je Vučić već obećao, još kad je otvoran hotel, svaku koju kaže, tako i uradi. Meni iskreno znači puno, jer sam i novi vozač. Lakše i brže i manjima rupa, bezbednije naravno, što je najbitnije. Ono omogućuje da dođe neko da investira u Priboj, a naravno turizam, da se radi. Mi smo ovdje zaista imali ozbiljne probleme što se tiče klizišta i ovih voda. Nadamo se da toga više neće biti. Uradili su ovdje ono što smo mi tražili, što smo zahtevali. Izašli su u susret, uradili ove pozide. Bilo je nekoliko kiša, nije ništa bilo spornoga, a što se tiče puta, svaki put na svetu, pa i ovaj naš, je nešto što je dragoceno, gdje smo za pola sata do Kokinog Broda i konačno nismo više slepo crevo kao što smo do sad bili.
bio je to put, sami znate na šta je to ličilo i kako je opasno bilo i za decu i za nas, ali evo, hvala Bogu, dočekali smo i to da imamo jedan pravi put na koji smo ponosni. Ovde je mnogo bolje, sad nema ovaj otpadnih voda, nema kiše kad pada da nam je uliva u kuću i meni i mojim komšijama, tako da odveli su ovu kanalizaciju, pokupili su svu vodu. Ja sam vrlo zadovoljna, hvala predsjedniku što nam je ovo omogućio da ja u svojih 70 godina da živim ovako lep put. Odavno smo čekali ovaj put i napokon smo ga dočekali. Mislim da je dobro urađeno. Pokupljene su vode i odrađeno je proširenja. U mogućnosti stoje se moglo. Znači, mnogo je, Banja je turističko mjesto, mnogo znači za budućnost naše djece. Na trasi rekonstruisanog puta Jarmovac-Kokin-Brod ukupne dužine 27 km ostaje da se završe još dva mosta u centru Rutoša i preko Vraneškog potoka, što se očekuje narednih dana. U subotu 4. novembra organizacija Udruženja ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca obeleženo je 12 godina od otkrivanja spomen obeležja poginulim pribojskim borcima u ratovima od 1991. do 1999. godine. Vence i cveće položile su brojne delegacije, čime je odata počast preminulim borcima. 4. novembra u Priboju polaganjem venaca na spomenik poginulim borcima naše opštine u periodu od 1991. do 1999. godine obeleženo je 12 godina od otkrivanja ovog spomen obeležja i 32 godine od prve žrtve naše opštine na braniku otadžbine. Pali naši borci su njih 15 svojim srčanošću dali sve ono za odbranu svoje zemlje što su tada imali, a to su njihovi mladi životi. Sebe staviše u večnost, a nama ostaviše zavet da ih nikada ne zaboravimo, da ih se uvijek sećamo, što mi to i činimo. Ispred porodica poginulih boraca prisutnima se obratio Živko Đurović, otac poginulog oficira Aleksandra. Šta reći? Neko će reći ovako, neko onako. Ja mogu reći da je težak život porodica poginulih boraca. Zašto? Zato što mi u sebi nosimo ogromnu količinu bola i tuge za svom ovom decom, čija su imena ispisata na ovom spomeniku. Taj bol i ta tuga toliko su se u nama intenzivirali, toliki intenzitet imaju da potiru sva naša zadovoljstva. I što je najteže, kako čovjek stari, bol ga sve više priteže. I ko zna dok li će i kako će završiti. Neko će reći, pa, znaš, nisi sam, vreme će učiniti svoje. Neće, znači kako ide vreme, kako odmiče tebi sve gore. A kako mi je to zadovoljstvo što nisam sam? Pa volio bi da sam sam, da nema niko ovdje od ovih mojih. Šta još reći u ovim godinama da bude pamet? Da poručim svim nosiocima vlasti, svim političarima, i one koje sam glasao i one koje nisam glasao, i one koje ću sad ponovo glasati i one koje neću glasati, da učine sve, ama baš sve, da do novog rata ne dođe. Nakon odavanja počasti minutom ćutanja vence i cveće na spomen obeležje položili su predstavnici Udruženja ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca Srbije, Udruženja ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca iz Priboja, istoimenih udruženja iz Rudog, Kragujevca, predstavnici vojske, policije, lokalne samouprave, ali i državni sekretar u Ministarstvu za rad, boračka i socijalna pitanja Krsto Janjušević. Junaci koji su na slikama na ovom spomen obeležju iza nas su dali najviše što jedan čovjek može da da za svoju zemlju, za svoju državu, za svoj narod. U odbrani svoje zemlje i svog naroda. Dali su svoj život. Od toga ne može da se da ništa više. I zato što su oni dali najviše naše poštovanje prema njima, njihovom delu, prema njihovim porodicama, njihovim naslednicima, mora da bude na najvećem mogućem nivou.
ono što radimo, što ćemo buduće raditi, to je da status i sve vrste pomoći porodicama podižemo na viši nivo. Ono što je u novcu, koliko god daje, ne može vratiti junake sa slika i ova junačka imena na ovom spomen obeležju. Ali, iako ih ne može vratiti, mi ne smemo da dozvolimo da oni budu zaboravljeni, da ih se stidimo, kao što su to neki ranije pokušavali, jer bi ih time ubili još jednom. A na to niko nema pravo. Mi kao Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, država Srbija na čelu sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem će nastaviti da pomaže i kroz zakonsku regulativu i kroz povećane iznose za udruženja. U prošloj godini je to bilo 50 miliona dinara, ove godine 60. U budžetu za sledeću godinu je to 70 miliona. I to će se stalno povećavati, a sve u pravcu da na sve moguće načine podignemo nivo brige o porodicama poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i učesnicima ratova od 90. do 99. Ne postoji novac koji može da vrati živote naših junaka, ali postoji iskrena borba za njihove porodice, postoji u nama taj osjećaj koji niko ne sme da krije, a to je ponos, ponos na ove junake, na ove borce, na sve one koji su u ratu, koji su u ratu doživeli povrede i danas su invalidi i sa tim se nose. Dakle, kroz naše delovanje, iskreno delovanje, vidljivo delovanje, ne samo danas, već i sutra i svaki naredni dan, njih moramo učiniti večnim, jer kako jedna pesma koja je opisala našeg junaka Vida Šalipura kaže: junacima ime ne umire. Iako je bol neprolazna, porodice poginulih boraca ističu da se o njima sada daleko više brine nego ranije, te da su zahvalni državi što je svojim delovanjem u velikoj meri olakšala život porodicama poginulih, te ratnim i civilnim invalidima rata i na taj način iskazala duboko poštovanje za žrtvu koju su podneli. Ja sam supruga Sava Vlahovića. Prva žrtva Priboja je upravo on. I na današnji dan je ravno 32 godine. Oprostite na ovoj mojoj slabosti trenutnoj, ali ja moram da kažem, što se tiče organizacije na čelu sa Zoranom Crkotićem i lokalne samouprave, mi smo zadovoljni, bar ja što se mene tiče, a posebno zadovoljstvo izražavam Republici Srbiji i predsjedniku Republike Srbije, gospodinu Aleksandru Vučiću, sve do njegovog dolaska na vlast. Mi smo bili tako ugroženi, kad bi mi donio invalidninu poštar, ja sam rekla: ne treba, idi popij pivo. Od dolaska gospodina Aleksandra Vučića, mi smo na jednom zavidnom nivou. I moja invalidnina, a svih nas, naravno, ja se nadam, dijeli mišljenje, svih porodica poginulih boraca, na zavidnom nivou. I ta invalidnina stvarno je toliko velika za današnje prilike. Možda preterujem u nekom smislu, ali sigurno govorim istinu.
Tako da današnji je dan za mene veliki dan. Ja sam uvijek rekla, nijesu iste moje suze i suze roditelja, posebno majke koje su izgubile svoju djecu. Ali moram da podvučem, svakoga svoje boli. Ponosna sam i na svog supruga i na sve poginule borce koji su dali svoje živote, mlade živote, za svoj narod i svoju državu. Borce ne može nikad sakriti, ali sa pristom i utjehom organa koji dolaze, koji nas obilaze, koji sve nam udovoljaju, onda nam je mnogo i mnogo lakše, ali tako se živjeti mora. Ne mora se zaboraviti nikad šta je nas kad zadesilo. Moramo da trpimo, moramo da prolazimo sve faze. Mogu da samo da se zahvalim državnom sekretaru Krstu Janjuševiću, ministarstvu, uopšte predsjedniku države Srbije i svima koji su danas ovdje došli, hvala im. Posle odavanja pošte i polaganja venaca, svi prisutni zadržali su se u razgovoru, evocirajući uspomene na 15 poginulih boraca iz Priboja, čija su imena uklesana na spomeniku u novom delu grada. Međusobno viđenje, reči utehe, te razgovori sa predstavnicima lokalnih i državnih institucija od velikog su značaja za porodice poginulih, jer im donose podršku i poštovanje. Za predstojeće lokalne izbore u Priboju do sada su predate dve liste. Prvo je potpise predala Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić, Priboj ne sme da stane Ivica Dačić, a pod rednim brojem 2 bit će lista Sandžačke demokratske partije i Socijaldemokratske partije Srbije pod nazivom Ljudski, dr. Jasminko Toskić, dr. Adel Slatina. U subotu 4. novembra predstavnici Sandžačke demokratske partije u Priboju predali su opštinskoj izbornoj komisiji listu pod nazivom Ljudski, dr. Jasminko Toskić, dr. Adel Slatina, koja je prihvaćena i na predstojećim lokalnim izborima 17. decembra bit će pod rednim brojem 2. Poštovani građani i građanke Priboja, SDP je opštinskoj komisiji predala listu od 30 kandidata za odbornike pod nazivom Ljudski, dr. Jasminko Toskić i dr. Adel Slatina. Lista je prihvaćena i na izborima ćemo biti pod rednim brojem 2. Trenutna situacija u svijetu je nas kao obične ljude navela na razmišljanje o osnovnim ljudskim vrijednostima kao što su mir, stabilnost, solidarnost i ljudskost. Mi iz SDP-a smatramo da je ljudskost jedan od osnovnih preduslova za očuvanje mira i stabilnosti. Naši narodi su jako dobro naučili da cene šta to znači mir i šta znači ekonomska stabilnost. Iz tog razloga želim da poručim da ćemo ljudski nastupiti na ovim izborima. Na kraju želim da pozovem sve građane Priboja da izađu na izbore, da uzmu svoju budućnost u svoje ruke i da ne dozvole da neko drugi o njihovoj budućnosti odlučuje u njihovo ime. Hvala. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za 300 polaznika na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica. 9 polaznika i polaznica obuke zaposlenje će dobiti u Odeljenju za vanredne situacije Prijepolje, koje pokriva opštine Prijepolje, Priboj i Novu Varoš. Po 3 mjesta opredeljena su za potrebe vatrogasno-spasilačkog bataljona u Prijepolju i odeljenje u Priboju, 2 za potrebe vatrogasno-spasilačkog odeljenja Brodarevo i 1 za potrebe vatrogasno-spasilačkog odeljenja Nova Varoš. Pravo učešća na konkursu imaju lica koje ispunjavaju sljedeće uslove: da je državljanin Republike Srbije, da ima najmanje godinu dana prebivalište na teritoriji organizacione jedinice za koje je raspisan konkurs do dana zaključenja konkursa, da nema manje od 19, a više od 30 godina starosti do dana zaključenja konkursa, da ima završeno srednje obrazovanje i vaspitanje, da ne postoje bezbednosne smetnje za prijem u Ministarstvo unutrašnjih poslova, da posjeduje važeću nacionalnu vozačku dozvolu
za upravljanje motornim vozilom C kategorije i da ispunjava posebne uslove u pogledu kriterijuma zdravstvene, psihofizičke i bazično-motoričke sposobnosti. Za lica koja ne posjeduju C kategoriju mogu konkurisati za prijem na radno mjesto vatrogasac spasilac, ali pod uslovom da imaju B kategoriju, s tim što ako prođu osnovnu obuku imaju obavezu da u roku od 18 mjeseci od dana završetka osnovne obuke polože ispit za upravljanje motornim vozilom C kategorije. Prijava na konkurs sa dokumentacijom podnosi se policijskoj stanici po mjestu prebivališta kandidata. Kandidat može podneti samo jednu prijavu. Za one kandidate koji ispunjavaju uslov po mjestu prebivališta za više vatrogasno-spasilačkih jedinica, obavezni su da navedu redosled vatrogasno-spasilačkih jedinica za čije potrebe se prijavljuju. Konkretno, na teritoriji nadležnosti odjeljenja za vanredne situacije u Prijepolju, takav slučaj je za vatrogasno-spasilački bataljon Prijepolje, znači teritorija opštine Prijepolje, i vatrogasno-spasilačko odjeljenje Brodarevo, teritorija opštine Prijepolje. Oni kandidati koji podnose prijavu za prijem u radni odnos na mjesto vatrogasac-spasilac u vatrogasno-spasilačkom bataljonu Prijepolje mogu konkurisati i za vatrogasno-spasilačko odjeljenje u Brodarevo i obratno, jer se obe jedinice nalaze na teritoriji opštine Prijepolje. Obrasci prijave mogu se preuzeti sa sajta Ministarstva unutrašnjih poslova ili Centra za osnovnu policijsku obuku, a mogu se dobiti i u nadležnim policijskim stanicama po mjestu prijave na konkurs. Uz prijavu se prilaže izvod iz zdravstvenog kartona, original uverenja o državljanstvu, original izvod iz matične knjige rođenih, original uverenja osnovnog i višeg suda da se protiv kandidata ne vodi krivični postupak, overena fotokopija diplome o završenom srednjem obrazovanju i vaspitanju, očitana lična karta ili overena fotokopija lične karte koja nije čipovana, overena fotokopija vozačke dozvole C kategorije, a lice koje je pripadnik dobrovoljne vatrogasne jedinice dostavlja kopiju uverenja o položenom ispitu za pripadnika dobrovoljnih vatrogasnih jedinica. Kandidati su u obavezi da ispune posebne kriterijume, a to su lekarski pregledi, psihološka selekcija, provera bazično-motoričkog statusa i intervju. Svaki od ovih kriterijuma su eliminacioni. Naravno, po uslovima konkursa, putni troškovi, troškovi lekarskih pregleda i troškovi boravka u toku procesa selekcione obuke snose kandidati. Potpuna ravnopravnost kandidata obezbeđena je na taj način što se svi kandidati vode pod šifrom. Kandidati koji su ispunili uslove i uspešno prošli sve faze procesa selekcije rangiraju se prema rezultatima ostvarenim u toku tog procesa. I kandidat koji je nakon sprovedenog konkursa primljen na konkurs za osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica ministarstva zaključuju ugovor o utvrđivanju međusobnih prava i obaveza. Polaznik koji je uspešno završio osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica zasniva odnos u Ministarstvu unutrašnjih poslova u svojstvu pripadnika, s tim što je u obavezi da u radnom odnosu Ministarstvu unutrašnjih poslova provede najmanje 5 godina ili da nadoknadi stvarne troškove stručnog osposobljavanja. Polaznicima u toku obuke obezbeđen je smeštaj, ishrana kao i oprema neophodna za realizaciju nastavnih sadržaja. Konkurs je otvoren do 10. novembra. Prema Mlađenovićevim rečima, Odeljenje za vanredne situacije u Prijepolju trenutno broji 82 zaposlena lica, od kojih su 71 vatrogasci spasioci. Raspisani konkurs i prijem novih kandidata sprovodi se u pravo vreme, jer zbog prirodnog odliva, a naročito za područne jedinice, radne snage uvek fali, istakao je Mlađenović. Saobraćajna policija će u periodu od 6. do 12. novembra sprovoditi akciju pojačane kontrole autobusa i kamiona na otkrivanju prekršaja koje čine vozači. Policija će vršiti intenzivnu kontrolu autobusa kojima se vrši prevoz dece na ekskurzije, rekreativne nastave, kao i autobusa kojima se obavljaju drugi vidovi organizovanog prevoza dece. Akcija će se sprovoditi u 30 država članica mreže saobraćajne policije Evrope.
Kako saopštava MUP, tokom trajanja akcije saobraćajna policija će patrole prvenstveno usmeravati na puteve sa najintenzivnijim saobraćajem autobusa i teretnih vozila, a poseban akcenat će biti stavljen na kontrolu poštovanja odredbi Zakona o radnom vremenu posade autobusa u drumskom prevozu i tahografima, kontrolu prevoza tereta kao i kontrolu ispunjenosti opštih uslova za učešće u saobraćaju vozača teretnih vozila i autobusa. Od početka ove godine saobraćajna policija u kontroli saobraćaja otkrila je oko 108.000 prekršaja koje su učinili vozači teretnih vozila i 4.000 prekršaja koje su učinili vozači autobusa. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Prijepolju tokom vikenda isključili su iz saobraćaja trojicu vozača, dvojicu koja su vozila pod dejstvom alkohola i jedno koji je odbio da se podvrgne alkotestiranju. Policija je zaustavila vozače Passata i Škode koji su automobilom upravljali sa 1,64 i 1,53 promila alkohola u organizmu, dok je 21-godišnji vozač Mini Coopera odbio da se alkotestira. Vozačima je određeno zadržavanje, protiv njih će biti podnete odgovarajuće prekršajne prijave. Iz MUP-a u Prijepolju apeluju na vozače da ne voze pod dejstvom alkohola, kao i da poštuju sve saobraćajne propise, jer na taj način čuvaju svoj i život drugih učesnika u saobraćaju. Sportski bok ovog vikenda bili su ubedljivi fudbaleri FAP-a, ostali sportski pribojski klubovi doživjeli su poraz. Fudbaleri FAP-a opravdali su ulogu favorita utakmici 12. kola Srpske lige Zapad nad ekipom iz Petrovca na Mlavi. Na stadionu pored Lima palo čak 8 golova, FAP Sloga 33-6-2. Nastavili smo pobedonosni niz, ostvarili smo cilj na današnjoj utakmici. U prvom poluvremenu, prvih pola sata, sve je funkcionisalo onako na najboljem mogućem nivou i postigli smo 4 gola, onda došlo do malog opuštanja među našim igračima i dobro, na kraju se to završilo sve kako treba. Čestitam i na pobjedi. Stvarno u kontinuitetu pružaju momci dobre partije i nemam zamjerki. Nema potrebe da dozvolimo protivniku do sadašnjem dijelu prvenstva, su ukupno primili 3 gola, danas smo primili 2 pri rezultatu 4-0, to je, ako ima neka zamjerka, to je jedina. Spremamo se za izuzetno teško gostovanje u Mihajlovcu, nadam se da ćemo nastaviti sa dobrim igrama i doneti 3 boda iz Mihajlovca i nastaviti ono što je zacrtani neki cilj, to je to prvo mjesto i idemo dalje. Zahvalio bih se publici na izvanrednoj podršci ponovo, momcima na zalaganju i na rezultatu. Okrećemo se još jednom, ponavljam, narednim mečevima i spremamo se za njih. Rukometaši Priboja sa gostovanja u Velikoj Plani vratili su se poraženi. Morava Priboj 39-32. Ekipi nikako ne ide, a da stvar bude još teža, bekovski dvojac Đurović Đokić su pod povredama. Još uvijek bez bodova, u narednom kolu Pribojci dočekuju izuzetno jakog protivnika, petoplasirano Smederevo. I košarkaši Priboja na svom parketu poraženi su u komšijskom derbiju od Zlatara rezultatom 78-87. Bio je to čvrst meč, igrala se dobra košarka na parketu Pribojske dvorane u kojoj su gosti imali više sreće i zabeležili pobedu. Pribojci u narednom kolu dočekuju prvoplasirani Polet. Poraz u vikendu za nama beleže i pribojske odbojkašice koje su gostovale u Užicu ekipi Forme. I ovaj meč igrao se u 5 setova da bi u posljednjem bolje bile užičke devojke i slavile rezultatom 15-13. Na državnom prvenstvu Srbije za kadete i juniore održanom u Čačku u velikoj konkurenciji, kadet karate kluba FAP Andrej Savić u katama zauzeo je 5. mesto, pošto je u odlučujućem meču u repasažu u borbi za bronzanu medalju poražen rezultatom 2-1. Utorak na oblačenje sa kišom i pljuskovima koje će tokom jutra i pre podne zahvatiti jugozapadne i zapadne krajeve, do kraja dana će se proširiti na ostale. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Najniža temperatura utorak od 5 do 12, u toku dana od 17 do 21 stepen. U sredu oblačno i hladnije, na severu uglavnom suvo, u ostalim krajevima sa kišom i lokalnim pljuskovima, pri čemu se u južnim krajevima očekuje veća količina padavina. Vetar slab i umeren,
odmeren na severu i istoku i jak zapadni i severozapadni. Najniža temperatura u sredu od 6 do 11, najviša od 13 do 16 stepeni. U četvrtak promenjivo oblačno i suvo sa dužim sunčanim intervalima. Vetar će biti slab i umeren, na istoku jak. Dnevna temperatura od 14 do 17 stepeni. Posle vremena još jedno podsjećanje na naslove iz večerašnje emisije. Završeni radovi na potpunoj rekonstrukciji asfaltiranju deonice puta Jarmovac-Pribojska banja duge preko 2 km. U subotu u organizaciji Pribojskog udruženja ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca obeležena 12-godišnjica od otkrivanja spomenika borcima poginulim u ratovima 90-ih. Do sada prolašene dve izborne liste za predstojeće lokalne izbore u Priboju. Pod rednim brojem 1 je izborna lista koalicije okupljene oko Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić, Priboj ne sme da stane, Ivica Dačić, a pod rednim brojem 2 izborna lista koalicije SDP-SDPS, Ljudski, dr. Jasminko Toskić, dr. Adel Slatina. Konkursom za upis 300 polaznika vatrogasno-spasilačke obuke predviđeno zaposlenje 9 vatrogasaca spasilaca u jedinicama odeljenja za vanredne situacije u Prijepolju, koje pored Prijepolja pokriva i opštine Priboj i Novu Varoš. Saobraćajna policija ove sedmice pojačano kontroliše vozače autobusa i kamiona. Fudbaleri FAP-a deklasirali Slogu iz Petrovca na Mlavi sa 6-2, ostali pribojski sportski klubovi poraženi u vikendu za nama. Utorak na oblačenje s kišom, od srede hladnije. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve u hronici televizije Priboj. Želim vam prijatno veče i preporučujem da ostanete i dalje uz naš program.